Sirene za vazdušni napad oglasile su se u četiri ukrajinska regiona, Dnjepropetrovskom, Kirovogradu, Poltavi i u Čerkaskom, kao i u gradu Zaporožju, preneo je TAS. Podsjetimo, Ukrajince je zakačila teška zima uz restrikcije struje i grejanja. Ukrajinski premijer Denis Šmigal kaže da je deficit kapaciteta u energetskom sistemu Ukrajine 20%. Belgija, Francuska i Njemačka najavile su nove pakete vojne pomoći Kijevu.